Strastveni planinar Igor Eterović održao je predavanje na temu planinarenje na Lovranštini u sklopu Opatija Coffee House The Beats. Lovranština je sa svojim prirodnim položajem u njedrima Učke izuzetno atraktivno planinarsko odredište. U predavanju se osim obaveznog spomena klasičnih tura i uspona, predavač ponajviše usredotočio na neke manje razvikane zakutke padina Učke, koje skrivaju izuzetnu atraktivnost ne samo u pogledu planinarske ljepote, već i iznimne povijesno-kulturne baštine. Također, prikazuju u sažetom obliku niz mogućnosti koje Lovranština pruža u cijeloj lepezi planinarskih aktivnosti, od klasičnog planinarenja preko penjanja pa čak dijelom iz speleoloških istraživanja. Organizatori ističu da se od ove godine uvodi novi skup aktivnosti, predavanja i prezentacije koje će se održavati na području općine Lovran, u galeriji Laurus ili u Lovranskoj kuli s ciljem popularizacije znanosti.